Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Moje ime je Milica Strahinić, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Goranu Stanišiću, koji je uhapšen na administrativnom prelazu Jarinje, određen je pritvor do 48 sati, rekao je njegov advokat Miro Delević. Specijalno tužilaštvo Kosova saopštilo je da se Stanišić sumnjiči da je tokom rata na Kosovu ubio više desetina civila u opštini Lipljan. Hapšenjem Stanišića počela je očekivana hajka na Srbe na Kosovu, rekao je direktor Kancelarije za Kosovu i Metohiju Marko Đurić. Najoštrije osuđujemo hapšenje Gorana Stanišića i aktiviranje nekakvih tajnih spiskova i lažnih optužnica privremenih prištinskih institucija i zahtevamo njegovo hitno puštanje na slobodu, poručio je Đurić. Učesnici protesta 1 od 5 miliona u Beogradu poručili su predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću da mu neće proći pokušaj podele građana. Kako je istaknuto, protest je posvećen svim građanima, a završen je kucanjem na vrata rektorata, ustanove koju su na ovaj način želeli da probude. Ispred zgrade rektorata završena je 33. protestna šetnja, a organizatori su pozvali građane da se i naredne subote priključe protestu. Šetnjom do rektorata učesnici protesta imali su za cilj da ukažu na ugrožavanje dostojanstva univerziteta i afere s plagiranim diplomama i doktoratima. Zemljotres jačine 4,3 jedinice Richterove skale pogodio je jutros nešto posle 9 časova područje između Srebrenika i Tuzle. Evropsko-mediteranski seizmološki centar saopštio je da je potres bio na dubini od 2 km, a stanovnici Tuzle javljaju da su se zgrade tresle 5 do 10 sekundi. Potres se osjetio i u Novom Sadu i Banja Luci. U Ukrajini su jutros otvorena birališta za parlamentarne izbore na kojima je favorit stranka predsjednika Volodimira Zelenskog, koja se nada apsolutnoj većini kako bi imala odrešene ruke da sprovede obećanu obnovu zemlje. Zelenski, bivši glumac bez političkog iskustva, odmah je po stupanju na dužnost raspisao prevremene parlamentarne izbore. Prema ranijim anketama stranku Sluga naroda, ukrajinskog predsjednika podržava 52% građana. U Ukrajini se 225 poslanika bira proporcionalnom zastupljenošću, dok se ostalih 199 bira većinom glasova. Nakon osvojenih bronzanih medalja na Evropsko prvenstvu do 23 godine, Milice Gardašević i Elzana Bibića, srebrnom medaljom nas je obradovao i Miloš Malešević. On je postao vice šampion Evrope u konkurenciji starijih juniora u trci na 3000 metara. Miloš je ovu deonicu prešao za 8 minuta 16 sekundi i 68 stotinki, što mu je ujedno i novi lični rekord. Da vidimo kakvo nas vreme očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije.